Dobar dan, poštovani gledalci. Dobro veče, možda i dobro jutro. Nadam se da uživate, da odmarate i da ćete uživati u jednoj pričici koju sam vam spremio za večerašnje izdanje, za večerašnju epizodu na kanalu F1 Ring. Moje ime je Miroslav Miki Despotović, dobrodošli u svet Formule 1. Sama fascinacija tehnikom na prvom mestu u Formuli 1 je neverovatna. Imate konstruktore motora, imate aerodinamičare, imate hemičare koji pripremaju maziva, goriva i tako dalje, ali u posljednjih 30-ak godina, negde kraj 80-ih godina prošlog veka, kada je aerodinamika preuzela primat u sceni Formule 1, jer su pri velikim brzinama veoma važna aerodinamička svojstva svakog bolida, a to onda utiče na njihove performanse kako na pravcu, tako u krivinama, tako na kočenju i tako dalje. Do sada smo svi spominjali nekoliko aerodinamičara, dizajnera, pre svega se namisli na Adriana Neweyja, koji je stvarno non plus ultra u svetu aerodinamike, posebno u Formuli 1. Za njem su, na primjer, Colin Chapman, Gordon Murray, John Barnard i tako dalje. Kada se prati kompletna Formula 1 od 1950. godine do današnjih dana, znači zaključno s 25. godinom, početak ove sezone 26. godina, naravno, treći po svojoj uspešnosti je jedan dizajner koji je izuzetno smiren, izuzetno povučen, nema ga mnogo u medijima, koji je po obrazovanju hemijski, pazite sad, hemijski tehničar, a bavi se instruktor je ronjenja, čak ima svoju školu. O čemu hoću da vam pričam? Kad se vratimo na 80. godine, tadašnja prva era automobila, kada su krajem 70. godina ekipa Lotusa uvela efekat tla, počeli su svi ostali konstruktori da to kopiraju. I do današnjih dana, samo da vas podsjetim, od 2021. zaključno sa prošlom sezonom, znači kraj 2025. godine, vladala je druga era efekta tla. Samo dva čovjeka trenutno na gridu Formule 1 su bila učesnici, akteri prve generacije efekta tla. Jedan je naravno Adrian Newey, koji je 80. godina, početkom 20. veka, radio u malom timu Fittipaldi i tu sticao prva svoje iskustva, a drugi je glavni akter današnje priče, Južnoafrikanac Rory Byrne. Na ovoj slici vidite Rory Byrna u društvu sa kolegama Pat Simonsom i John Gentryjem početkom 80. godina, kada je bio član ekipe Toleman. Ovdje također vidimo Rory Byrna i Moda, veliki Zulofi s početka 80. godine, također u ekipi Toleman. Čovjek iz senke nekadašnjeg prvog tehničara Scuderie Ross Browna svakako je južnoafrički dizajner. Sjećamo se one zlatne ere Michaela Schumachera 90. godina. Ross Brown, vodeći strateg, vodeći inženjer u ekipi Ferrarija, ali siva eminencija tog vremena, a i vremena prvog uspona Michaela Schumachera u ekipi Benetton, sredinom 90. godine, zahvaljujući Južnoafrikancu Rory Byrnu. Po struci diplomirani hemijski tehničar, rođen je u Pretoriji 10. januara 1944. Znači ima punih 82 godine i po tome spada kao najstariji polupenzionisani, poluaktivni dizajner u Formuli 1. Specijalizovao se za konstrukciju jedrilica. Brzo je otkrio ljubav prema automobilima, automobilskom sportu, zahvaljujući prijateljima, to obično tako biva. Sredinom 60. godina jednom prijatelju je na njegov zahtev prepravio jednu trkačku Ford Angliju 105E, da bi u prvom učešću na toj trci taj vozač ostvario drugo mesto. Početkom 70. godina, tačnije 1973. godine, prekretnica u životu Rory Byrna, seli se iz Južne Afrike, stiže u Veliku Britaniju, ubrzo dobije britanski pasoš, jer sa britanskim pasošem ste mnogo lakše mogli da putujete po
zemljama Evrope, Americi i tako dalje, u odnosu na južnoafrički pasoš zbog viza i tako dalje. Mladi Byrne sakupljao je pragmatička iskustva na samim stazama. Stručnost je sticao kroz praksu. Iako nije studirao mašinstvo, matematika mu je bila jača strana. Stalno je crtao, vršio je proračun na kalkulacije, šrafio, majstorisao, menjao prenosno odnosno menjaču i vozio jedan Ford Transit, pazite sad, sa trkačkim motorom. Citat, samo u tišini mogu da pronađem ideje. Pored olovke, samo mi papir još treba. Šta ja izmislim, ostaje u glavi sačuvano. Za kraj citata. Pre nego što svoje ideje prenese u firmu za svoj crtači sto, još 2 sata intenzivno razmišlja o tome. Inače, sam priznaje, najbolje ideje dolaze mu ujutru između 3 i 5 časova. Zato godinama spava u 2 etape. Na kraju ove pričice ću vam reći kada Adrian Newey dobija ideje. Jedna anegdota sa početka 80. godina. Mark Surer, švajcarski bivši vozač Formule 1, sada komentator za švajcarsku televiziju, imao je priliku da testira jedan bolid Tolmana. Iz termičkih razloga su pomerili mesto hladnjaka na automobilima. Nakon toga bolid Tolman je bio za pola sekunde brži po krugu. Svi su bili zbunjeni zašto niko nije znao odgovor i razmišljali su o tome. Sljedećeg jutra uzbuđen Byrne došao je užurbano na stazu. On je bio samo obgen na polovini lica. Dok se brijao, stigao mu je odgovor, brzo, spakovao se, svoje beleške poneo i onda je objasnio u čemu je štos. To je Rory Byrne. Na ovoj fotografiji vidimo Rory Byrda koji pomaže, prepoznajete na slici, zvezdi usponu 1984. godine Ayrton Senni u ekipi Tolman. Uporedu sa njegovim inženjerskim radom, jedan kolega iz ekipe Tolman, praktično suosnivač firme Alex Hockridge, je zarazio Byrna ronjenjem. Zamislite, hemijski tehničar, dizajner Formule 1, zanima ga podvodni ribolov, praktično ronjenje. Što se tiče karijere Rory Byrne, on je počeo u ekipi Tolman. Ekipa Tolman je dobila ime po osnivaču ekipe koji je krajem 70. godina kao ekipa u Formuli 2 osvajala šampionat u Velikoj Britaniji, po Evropi je harala stazama, tu je već radio Rory Byrne. I onda su 1981. godine krenuli u avanturu zvanu Formula 1. Glavni dizajner u ekipi Tolmana od marta 1981. do novembra 1985. bio je Rory Byrne. Znamo da je ekipu Tolman kupila porodica Benetton iz modne industrije i oni su postali vlasnici ekipe, tako da je Benetton, šef dizajnera, bio također Rory Byrne. To je trajalo od novembra 1985. do oktobra 1996. godine. U oktobru 1996. godine Rory Byrne je se povukao, otišao je na Tajland, tamo je osnovao školu ronjenja, oženio se sa daleko mlađom ženom, dobio je 2 sina, počeo da se bavi i čak prodajom nekretnina. Međutim, stalno je razmišljao o Formuli 1 i tako dalje. Pošto je on jedan od tvoraca uspeha Benettona iz sredine 90. godina 20. veka zajedno sa Ross Brownom i naravno fascinantnim Michaelom Schumacherom, na nagovor Schumachera Ross Brown i Rory Byrne su se vratili i prešli u Ferrari. To je bilo početkom u februaru 1997. godine, da bi do septembra 2009. bio glavni dizajner u Ferrariju. Konsultant je postao na njegov zahtev 2009. godine u septembru. Interesantno je poznanstvo Rory Byrna sa... Na ovoj slici vidite Rory Byrne levo u plavo-žutoj jakni, a desno je Ross Brown. Interesantno je bilo kako su se Ross Brown i Rory Byrne upoznali. To je bio jedan kratak razgovor, stoječki, 1981. godine. To je trajalo nekoliko sati, usledilo je rukovanje i sve ostalo je postala istorija.
pored bolida Formula 1 i ronjenja, Rory Byrne imao jedan zdravstveni problem, pobedio je tumor prostate, zahvaljujući alternativnoj medicini i tako dalje. Kao što sam rekao, glavni arhitekta Schumacherovog uspona, kako u Benettonu, naročito u Ferrariju, je u rukama južnoafričkog dizajnera koji sada ima, ponavljam, 82 godine, Rory Byrne. Evo jedne anegdote koliko je čovek miran, staložen, povučen i koliko je posvećen svom poslu. Ali evo, na primjer, jedna rečenica kako bi mogli da opišete na najbolji način Rory Byrne. Arhitekta zlatne ere Ferrarija. Precizan i potpuno neumoljiv u potrazi za performansama. Kada je posle osvojene šampionske titule 2000. godine dobio poziv za jedan intervju, on je to nerado prihvatio i odmah u startu je rekao novinaru da ima najviše 60 minuta za razgovor. Novinar se zbunio, gospodine Byrne, kako to, zašto? Zato što, citiram, zato što moram da radim na automobilu za 2001. godinu. To je bilo krajem 2000. godine i pokazalo je da Rory Byrne je izbjegavao luksuz bilo kakvog razgovora, objašnjenja. On je bio najposvećeniji dizajner i najsrećniji u svojoj kancelariji za crtačim stolom, gde je projektovao i radio svoje kreacije. Dan danas je on savjetnik u timu Ferrari, imaju dogovor, on živi na Tajlandu, godišnje 100 časova radi na proračunima, idejama, savjetima, naravno putem linka, video veze, on to posleđuje timu u Maranello i to je to. Inače, kao što sam rekao, Rory Byrne je treći najuspešniji dizajner bolida Formula 1. Na prvom mjestu je svakako Eddie Newey, drugi je Colin Chapman. Rory Byrne iza sebe ima ukupno njegovi bolidi koje on dizajnirao, imaju 99 pobjeda, 7 konstruktorskih titula, od toga jedno ima Benetton, 6 Ferrari i naravno svih 7 šampionskih titula je ostvario Michael Schumacher zahvaljujući južnoafričkom dizajneru. To bi bilo sve, poštovani gledalci. Nadam se da ste bili pažljivi, da ste čuli veoma zanimljive podatke. Nadam se da je bilo ok. Vama veliko hvala za podršku. Naravno, nastavite da pratite sa novim izveštajima, novim pričama. Ostavite i neki komentar, lajkujte. Bilo bi dobro da se pretplatite na kanal. Hvala vam napred, moje dužno poštovanje. Pozdravlja vas Miroslav Miki Despotović. Nadam se da ste uživali uz kanal F1 Ring. Doviđenja. Na kraju, dodatak jedan, da ne ispadne da sam zaboravio. Za razliku od Rory Byrna, koji svoje ideje dobija za vreme brijanja, najpoznatiji, najuspešniji dizajner Formule 1, Adrian Newey, svoje ideje dobija za vreme tuširanja, poštovani gledalci. Doviđenja.